أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, ja sam počeo da govorim o ashabima koji su učestvovali na Bedru i danas ću to da nastavim na istu temu. Kako god prije toga što se tiče Iđtime Ansarullah, želim da kažem da ashabi koje ja spominjem, oni su uključivali Ensarije i Muhadžire. Kada su oni prihvatili islam, oni su promijenili sebe totalno i postali su izvanredni primjeri drugima, ne samo u svom žrtvovanju, ali u svojoj takvi, to jeste bogobojaznosti, također predanosti i iskrenosti. Mnogi od vas koji ste prisutni ovdje su ljudi koji su Ansari, to jeste ljudi koji imaju 40 godina i iznad. Vi ste također Ensarije i Muhadžiri. Odrasli ste, ali ste također i Muhadžiri. Zato vi morate da preispitate ove primjere koji vam se daju od ovih ashaba, do kog stepena vi pratite njihove primjere. Poslije ovog kratkog uvoda ja ću da govorim na temu koju sam rekao. Prvi ashab kojeg ću spomenuti je Hazreti Numan bin Amr. On je bio poznat kao Numan, njegov otac se zvao Amar bin Rafa, a majka Fatima binti Amr. Njegova djeca se zvala Muhammed, Amir, Sabra, Ubaba, Kapša, Marijem, Ummi Habib, Abdullah i Hakimar. Oni su svi spomenuti kao njegova djeca. Prema Ibn Ishaku, on je učestvovao na prvom Bejat i Akba sa 70 ashaba. Hazreti Numan je učestvovao u bici na Bedru, Uhudu, Hendeku, to jeste bitka kod rova, i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Preneseno je u jednom hadisu da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ne govorite ništa drugo za Numana osim dobro, zato što on ima ljubav za Allaha i njegovog poslanika. On je preminuo u periodu Hazreti Amir Muavija u 60. godini posle hidžre. Hazreti Umi Selma prenosi sljedeće, da je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu godinu prije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem otišao u Busru. Busra je stari grad u Siriji koji je vrlo poznat. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je putovao kao trgovac sa svojim amidžom je ostajao u tom gradu također, boravio je tu.
kada je trgovački karavan Hazreti Hatidže radijallahu anha otišao, također je njen karavan išao u Busru, u Siriji. Tada je zajedno sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u tom karavanu putovala robkinja Misra od Hazreti Hatidže radijallahu anha. U svakom slučaju, godinu prije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad je Ebu Bekr radijallahu anhu otišao tu radi trgovačkog karavana, tada sa njim je putovao Hazreti Noman i Suejb. Oba dvojica ovih ashaba su učestvovali u bitci na Bedru. Noman je bio uz Ebu Bekra radijallahu anhu inače na ovom putovanju. Hazur kaže i o njima ima ovaj hadis koji sam već spomenuo i događaj kada sam govorio o Hazreti Suejbu, kada je Hazreti Numana htio da proda njegov prijatelj kao da je on rob. Hazur kaže, ja ću opet ukratko danas da spomenem taj događaj. Suejb je bio njegov prijatelj koji je volio puno da se šali. Možemo da vidimo kroz hadise da su ova dvojica ashaba bili dobri prijatelji i uvijek su nastojali da se šali na vrlo smiješan način. To su uvijek jedan drugom radili. Tada su oni pitali Hazreti Numana na tome putovanju da im da hrane i on je njima rekao, dok Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu se ne vrati, ja vam neću davati nikakve hrane. Trenutno tada je Hazreti Ebu Bekr negdje bio otišao od karavana. Tada mu je Suejb rekao, ako mi ne dadneš hrane, ja ću nešto učiniti i to će te napraviti ljutim. Kao naljutit će se na njega. Prenosilac govori, u to vrijeme oni su prošli kraj jedne grupe, kolone ljudi i tada je Suejb rekao, to se desilo nekoliko dana poslije, kada je on njemu rekao da će nešto da uradi, da se on naljuti. U svakom slučaju, da li se to desilo nekoliko dana poslije ili istog tog dana, on kad je naišao kraj te grupe ljudi, on ih je upitao, da li vi želite da kupite ovog mog roba? Ti ljudi su rekli, da, mi želimo da ga kupimo. Tada je Suejb rekao, on priča puno i on će da vam kaže da je on oslobođeni rob. I on je rekao, kad vam kaže da je on oslobođeni rob i to kao nemojte pokvariti moga roba, ovi su rekli, ne, mi ćemo ga kupiti. Oni su ga kupili u vrijednosti 10 kamila i tako doveli su ga sa njegovim stvarima. Hazreti Numan je rekao, on se šali, ja nisam rob, ja sam slobodan. Ovi su ljudi rekli, tvoj je prijatelj već rekao šta ćeš ti da govoriš i na silu su ga odveli. Kada se Hazreti Ebu Bekr vratio i oni su mu rekli šta se je desilo, on je otrčao iza te kolone, on im je vratio njihove kamile i vratio je Numana nazad. Prenosilac govori, kada su se oni svi vratili časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ispričali mu šta se je desilo na tom putovanju. Prenosilac govori da se tada časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi prisutni tu, oni su se puno nasmijali u vezi toga. I ovo je bila šala godine, čitavu godinu su se smijali i spominjali to. Neki hadisi samo zamjenjuju ova imena i umjesto da je Hazreti Suejb prodao Numana radijallahu anhu, u obrnutom prenose. U svakom slučaju u ovim hadisima oba dvojica njih se uvijek spominju da su oni to bili i tako se ponašali jedan prema drugom na smiješan način. U vezi Hazreti Numana je također spomenuto da je on volio puno da se šali. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi slušao njega i često bi se nasmijao kad bi on pričao. Rabi bin Usman prenosi, jednom je neki beduin došao
kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je ušao u džamiju i ostavio je svoju kamilu ispred džamije u avli. Neki ashabi su mu rekli, ako zakolješ ovu kamilu, ješćemo je, jer nam se stvarno jede meso trenutno. Oni su rekli, ljudi će se žaliti časnom poslaniku ako se kamila zakolje i onda će časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dati za to nadoknadu. Hazret Numan, on je zaklao tu kamilu zbog njihovih komentara. Kada je ovaj beduin izašao iz džamije i vidio da je njegova kamila zaklana, on je počeo da galami. Rekao je, o Muhammede, moja kamila je zaklana. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izašao napolje i pitao je ko je to uradio. Ljudi su tada rekli da je to bio Numan. Časni poslanik je onda otišao da ga traži, zato što kada je zaklao kamilu, Numan je pobjegao i sakrio se negdje. U svakom slučaju, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je žurno ga tražio. Konačno našao ga je da se krije kod Hazreti Zubeira, gdje se on krio. Jedna osoba je pokazala prstom na to mjesto i onda je glasno rekla kao, o Allahu poslaniče, ja ne vidim nigdje Hazreti Numana, ali je pokazivao prstom gdje se je nalazio. Onda ga je časni poslanik izveo iz tog mjesta i rekao, zašto si to uradio? On je tada rekao, o Allahu poslaniče, ti ljudi koji su ti rekli da sam ja to uradio, oni su me nagovorili da je zakoljem i još su mi rekli da će poslanik dati nadoknadu za to. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saslušao šta je on rekao, stavio je svoju ruku na njegovo lice, nasmijao se i onda je otišao kod beduina i dao mu nadoknadu za tu kamilu. Zubeir bin Bakar u njegovoj knjizi, govoreći o Hazreti Numanu, spominje, on kaže, kada bi god neko došao u Medinu, neki trgovac, Hazreti Numan bi kupio nešto od njih. On bi uvijek kupovao nešto za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem od tih ljudi i onda bi došao i to bi dao časnom poslaniku kao poklon. I onda bi rekao, ovo je poklon od mene tebi. Kada bi trgovac došao Hazreti Numanu da uzme novac za taj poklon ili šta bi on kupio tad, jer bi on rekao tom trgovcu gdje živi da dođe po svoj novac, on bi tada doveo trgovca kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao bi, molim te, onaj poklon što sam ti donio, sada plati za njega. Tada bi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio, zar ti meni ovo nisi dao kao poklon? On je tada rekao, o Allahu poslaniče, tako mi Allaha, ja nemam para za to, ali sam imao veliku želju, ako je nešto što trgovac prodaje da se jede, da bi to poslanik sallallahu alejhi ve sellem trebao da jede, ili ako je nešto bilo neke druge stvari, to da bi to poslanik sallallahu alejhi ve sellem trebao da ima. Tada bi se poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo nasmijao i ili bi platio sam ili bi tražio da se isplati tom trgovcu za poklon koji je dobio od Hazreti Numana. Hazur kaže, ovako su bili ti skupovi život u Medini, nisu samo bili ozbiljni skupovi ili neki religijski, i oni su se također imali onaj smisao za humor, za lijepi humor. Hazreti Hubejb bin Isaf je sljedeći ashab. Hazreti Hubejb radijallahu anhu je bio iz ensarijskog plemena Hazređ, ogranak Benu Džešem plemena. Njegovo ime prema drugom hadisu je zabilježeno također kao Habib bin Jusab. Njegov otac zabilježeno je da se je zvao Usaf, a prema drugom Jusaf. Njegov djed također zabilježeno je da
se zvao Ita, ali također je spomenut i Nava. Njegova majka se zvala Salama binti Masud. Njegov sin se zvao Abu Kasir, koji je bio poznat kao Abdullah, kojeg je rodila Džemila. Drugi sin mu se zvao Abdurrahman i njega je rodila Veled. Imao je kćerku Munisu, koju je rodila Zeynep binti Kejs. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu poslije njegove smrti je oženio njegovu udovicu Hubejbu. Hazreti Hubejb kada je bilo vrijeme migracije u Medinu, on tada nije bio musliman, ali ako nije bio musliman u to vrijeme, on je pomagao dosta muslimana i oni su boravili kod njega kada bi stizali iz Mekke u Medinu. Hazreti Talha bin Abdullah i Hazreti Suhejd bin Sinan su boravili kod njega, a prema drugom hadisu Hazreti Talha je boravio u kući Hazreti Asada bin Zerara. Slično prema hadisima kada se Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu selio u Medinu, da je boravio sa Hazreti Zeid in Kava. To mjesto je malo izvan Medine i tu boravi pleme Hazređ. Tu je boravilo pleme Hazređ. Prema drugom hadisu, Hazreti Ebu Bekr je boravio u kući Hazreti Harđa bin Zeid. Osim bitke na Bedru, on je učestvovao na Uhudu, Hendeku i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U jednom hadisu se spominje da je Hazreti Hubejb odrastao u Medini, ali on nije prihvatio islam tu. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kretao u bitku na Bedru, on je sreo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i tu je primio islam. U Sahih Muslimu se spominje u vezi njegovog prelaska na islam. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi da kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo na Bedr, kada je bio u mjestu koje je udaljeno 3 milje od Medine, sreo je neku osobu. Ta osoba je bila poznata po svojoj hrabrosti. Ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada su vidjeli tu osobu, oni su bili vrlo sretni. Ta osoba je, kad je sreo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, rekao: ja sam došao kod tebe, ja želim da idem s vama u borbu i želim da dobijem dio ratnog plijena. Časni poslanik tada ga je upitao: da li ti vjeruješ u Allaha i njegovog poslanika? On je rekao: ne. Rekao je: ja nisam musliman. Tada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ti se možeš vratiti, jer ja ne želim nikakvu pomoć od mnogobožaca. I rečeno je da se on vratio, ali kada je stigao na mjesto Šeđra, koje je otprilike 6-7 milja od Medine, i kada je stigao tu, opet je sreo istu osobu i ova ista osoba je pitala isto što je pitao prije. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ponovio također isto što ga je prije pitao i opet mu je rekao: možeš da se vratiš, ja ne želim pomoć od mnogobožaca. I blizu tog mjesta opet je ova ista osoba se sastala s časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i još jednom je rekao isto kao prije. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je opet odgovorio isto, da ne želi pomoć od mnogobožaca. Rekao je: da li ti prihvataš Allaha i njegovog poslanika? On je tada rekao: da, prihvatam. Tada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: sada možeš da pođeš sa mnom. U komentaru ovoga hadisa se spominje da ovaj hadis je u vezi ashaba kojega sad spominjemo, Hazreti Hubejba. Hazreti Hubejb bin Isaf, spominjajući svoj prelazak na islam i učešće na Bedru, u Sirat Halabija,
autor ili historičar ove knjige piše da Habib je bio vrlo hrabar vojnik u Medini i tu stoji da do bitke na Bedru on nije bio musliman. Kako god sa svojim plemenom Hazređ koji su krenuli na Bedar i on je želio da učestvuje tako da može da dobije ratni plijen. Mnogi su bili sretni da ga vide da je krenuo sa njima. Kako god časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da jedino oni koji vjeruju u istu religiju kao što smo mi mogu da krenu sa nama. A u drugom hadisu stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: vrati se, nama nije potrebna pomoć od mnogobožaca. I da ga je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio 2 puta na isti način i da 3. put časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad mu je to rekao, onda ga je upitao: da li ti prihvataš Allaha i njegovog poslanika? Što on je rekao da i tako je primio islam. Sa velikom hrabrošću on se borio u toj borbi. Musnud Ahmed bin Hanbal spominje prelazak ovog ashaba na islam na sljedeći način. On kaže: ja i osoba iz mog plemena krenuli smo na put uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad se on pripremao za borbu. Mi tada nismo bili prihvatili islam. On kaže: mi smo rekli, mi se stidimo da naše cijelo pleme se pridružilo da ide u rat, a nas dvojica da ostanemo iza i zbog toga mi ćemo da se pridružimo. On kaže: poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao: da li ste vi primili islam? Mi smo odgovorili tada poslaniku da ne, nismo prihvatili islam. Tada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zaista, bez ikakvog razmišljanja mi nećemo da uzimamo pomoć od mnogobožaca. On kaže: mi idemo u rat protiv mnogobožaca, kako da mi uzimamo pomoć od njih? I on kaže da mi smo tada prihvatili islam. I kaže: mi smo otišli uz časnog poslanika i učestvovali u ovoj bitci. U ovoj bitci ja sam ubio jednu osobu, i on je mene također ranio. I onda sam oženio udovicu od te osobe kojeg sam ubio. Kaže, ta žena bi govorila da ti nećeš zaboraviti tu osobu koja te ranila. Kaže, ja sam njoj govorio da ti nećeš zaboraviti tu osobu koja je tako brzo otišla u džehennemsku vatru. U bitci na Bedru Hazreti Ubej bin Isaf, on je ubio jednog poglavicu iz Mekke koji se zvao Umeja bin Half. Muslim Ahmed bin Hanbal spominje ovo detaljno. Allama Nureddin Albi u svojoj knjizi Sirat Halabija spominje sljedeće: da Hazreti Abdurrahman bin Auf prenosi da u borbi na Bedru Umeja bin Half, kojeg sam sreo u bitci na Bedru u toku džahilijeta, vremena neznanja, mi smo bili prijatelji. I njegov sin Ali je također bio prisutan s njim. On je držao ruku svog oca, držao ga je za ruku. Njegov sin Ali, prije nego što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao iz Mekke u Medinu, on je bio primio islam. U to vrijeme svi njegova rodbina i prijatelji su pokušali sve što su mogli da on napusti islam. On je primio islam, ali pod njihovim uticajem napustio islam. I ovi ljudi su zbog toga poginuli su i oni su vratili se Allahu kao nevjernici. I zbog ovakvih ljudi ovaj sljedeći ajet je bio objavljen. Innelezine tevafahumul melaiketu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna
mustad'afine fil ard. Sigurno će onima kojima meleci daju smrt u stanju kad čine nasilje svojoj duši, oni reći u kakvom ste stanju bili. Oni će odgovoriti, nas su na zemlji učinili vrlo slabim. U svakom slučaju, Harsa bin Rabija, Kejs bin Fakir, Abu Kejs bin Walid, Ali bin Umeja, oni su bili ti ljudi o kojima ovaj ajet govori. Alama Nureddin Halebi, on piše kada su ovi ljudi primili islam, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u to vrijeme je još bio u Mekki. Kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se preselio u Medinu, ovi ljudi su ostali iza poslanika u Mekki zbog svoje rodbine. Oni su ih nagovorili na to i ovako su bili stavljeni na iskušenje i ovako su i napustili islam. I onda u toku Bedra oni su krenuli sa svojim narodom i svi su bili ubijeni na neprijateljskoj strani. Jedan nam hadis govori da prije nego što se poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio u Medinu, da su neki ljudi napustili islam. Abdurrahman prenosi da imao sam sa sobom svoju imovinu. On govori u vrijeme borbe. Kada me je Umeja vidio, on me je oslovio mojim imenom prije islama. Rekao je, o Abdi Amar. Ja mu se nisam odazvao, jer mi je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao ime Abdurrahman. I pitao me je, da li ti želiš da uzmeš ovo ime ili ime koje ti je tvoj otac dao. On kaže, ja sam rekao poslaniku da ja ću da ostavim ime koje mi je moj otac dao. On kaže, kada me je pozvao mojim muslimanskim imenom Abdurrahman, onda sam se odazvao. Iz ovog vidimo da on, iako je znao da njega zove tim njegovim prijašnjim imenom, on se nije odazvao tom pozivu zbog toga što je to ime bilo povezano sa nekim idolom, a također dugo vremena on nije koristio to ime. Kada je Umeja ga zovnuo njegovim novim imenom, on se odazvao i obratio je pažnju na njega. Onda mu je Umeja rekao, ako ti imaš ikakvo pravo na mene, onda sam ja bolji od toga što ti imaš te svoje stvari uza se. Oni su bili stari prijatelji i tako o tome su govorili. On kaže, ja sam spustio te stvari koje sam imao i pružio sam mu ruku. I on mi je rekao, ja nikada nisam vidio dan kao što je ovaj danas na Bedru. I on je rekao, ko je ta osoba sa vama koji na prsima nosi pero od pauna? On kaže, ja sam odgovorio Hamza bin Abdul Mutalib. I on je rekao, ovo se sve desilo zbog njega u tom smislu. Drugi hadis prenosi da je od Umeje sin ovo rekao. Hazreti Abdurrahman bin Auf kaže, ja sam uzeo ih za ruku i putovao sam s njima, kada je iznenada Hazreti Bilal vidio Umeju sa mnom u Mekki. Umeja je puno mučio Hazreti Bilala da bi ostavio islam. Kada ga je vidio, Bilal je uzviknuo, poglavica nevjernika Umeja je ovdje. Ako on bude ostavljen u životu, ja neću biti. Numan bin Auf kaže, kad sam čuo to, pitao sam ga, da li ti to govoriš u vezi mog zarobljenika? Hazreti Bilal je rekao, ja ću da nastavim da ovo govorim. I on je ponavljao, ako on ostane živ, ja neću ostati živ. A kaže, ja sam mu govorio ovo, kao što je prvo rekao, da li ti to govoriš u vezi mog zarobljenika? Hazreti Bilal je počeo glasno da govori, o Ensarije, ovo je poglavica nevjernika, Umeja bin Halb. Puno glasno je to govorio.
Ako on ostane živ, mene smatrajte mrtvim. Abdurrahman je rekao kada su Ensari ovo čule, oni su potrčali i okružili su nas. Tada je neko sa mačem posjekao Hazreti Umeja, njegovog sina. Tada je Umeja pao na pod i vrisnuo je na takav način da nikada nisam čuo takav vrisak. I tada ga je neki Ansarija ubio. U Sahih Buhariju se spominje da Hazreti Abdurrahman bin Auf, da je on napisao pismo Umeji bin Halfu, da on treba da sačuva, da zaštiti moju djecu i moje blago, a da će on da zaštiti njegovu djecu i bogatstvo u Medini. Kada sam ja napisao ime Abdurrahman, Umeja je napisao da on ne poznaje nikakvog Abdurrahmana. Reci mi tvoje ime prije Islama. I ja sam onda napisao Abdi Amar. Kada je bila bitka na Bedru, ja sam otišao prema planinskom dijelu. Tada su ljudi još spavali i on je otišao iz tog razloga da bi on njega zaštitio. Ali kada je Bilal vidio Umeju, on je ustao i rekao je, ovo je Umeja bin Half, ako on ostane živ, ja neću ostati siguran. On kaže, ja sam uzeo Umeju i njegovog sina i kao učinio ih svojim zatvorenicima, zarobljenicima. Ali kada je Bilal i Ensarije kad su došli tu, ja sam pustio jednog od njih kao da se jedan bori, a da njih dvojica mogu da pobjegnu. Tada su ti ljudi ubili sina od Umeje. Onda su oni krenuli za nama i Umeja je bio krupan čovjek, nije mogao da trči i oni su nas stigli i ja sam tada rekao Umeji da sjedne. On je sjeo. On kaže, ja sam ga tada svojim tijelom zaštitio, ali oni su počeli ispod da ga udaraju i također sam i ja bio ranjen u nogu. Prenosilac govori da Hazreti Abdurrahman bi nam pokazivao taj ožiljak koji je zadobio tada. U različitim hadisima se spominju drugačije osobe ko je ubio ovoga poglavicu. Također ovaj ashab kojega sada spominjemo, da je on bio jedan od tih ashaba koji su ubili ovoga mekanskog poglavicu. I također da je Hazreti Bilal radijallahu anhu učestvovao u tome. Ali realnost je bila da su oni svi na neki način učestvovali u pogubljenju njih dvojice. Njegovog sina Alija napao je ovaj ashab kojeg spominjemo, ali ga je poslije dokrećio Amar bin Jasir. Hazru kaže, ovi neki detalji koje sam spomenuo nisu konkretno vezani za ovoga ashaba kojeg spominjem, ali pošto su dio historije, dio toga događaja u kojem je on također prisustvovao, mislio je da je vrlo važno da to spomenemo da bi naučili tu historiju. Hubejb bin Abdurrahman prenosi da moj djed po ocu Hazreti Hubejb u toku bitke na Bedru, on je bio ranjen u toj borbi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio svoje pljuvačke na njegovu ranu i bio je izliječen. On je bio ranjen kod rebra. Spomenuto je također u drugom hadisu da jedan ashab je imao veliku ranu i da je njegova ruka počela da visi zbog toga. I on kaže, ja sam došao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je stavio njegove blagoslovljene pljuvačke po toj njegovoj rani i ta rana je zamladila i izliječen je bio. U vezi njegove smrti govori se prenosi se u jednom hadisu da je preminuo u vrijeme hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu, gdje u drugom hadisu se spominje da je preminuo u toku hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu.
U svakom slučaju da uzvišeni Allah podigne njihove stepene. Hazur kaže, sada ću da spomenem 3 osobe koje su preminule i klanjat ću njihovu dženazu poslije džume. Mutrama Rašida Begum sahiba je prva koju ću spomenuti. Ona je supruga od Pervez sahiba iz Rabve. Preminula je u 74. godini 26. augusta. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Njihovo porijeklo je iz Kašmira, ali su se preselili u Pakistan. Njen otac Din Muhammad sahib je bio radnik u džematu i kada je ona imala 5 godina, njen otac je preminuo. Poslije ovoga njena majka je sa velikim trudom i naporom odgojila svoju djecu. Ahmedijat je došao u njihovu familiju preko njenog djeda po ocu, Fatih Muhammad sahib, koji je otišao u Kadijan i primio je bejat, dao je zakletvu tu u Kadijanu. 1894. Kazi sahib je vidio pomračenje sunca i mjeseca i on je rekao ljudima da ovo je znak da dolazak imama Mahdija je, najavljuje dolazak imama Mahdija. Da je u stvari došao imam Mahdi, to je znak. I kroz njega je Ahmedija došao u njihovu porodicu. Jedan od njegovih sinova, Muhammed Zakrija sahib, je misionar i trenutno je u Liberiji. On kaže da je moja mama redovno plaćala članarinu i uvijek je bila zabrinuta u vezi ovoga i uvijek je pitala da li sam ja dala svoju članarinu i te donacije. Što se tiče odgoja djece, uvijek se brinula i to joj je bilo najvažnije. Nikada ne bi pustala djecu da ide iz kuće bez bilo kojeg razloga. Tako da bi spriječila da oni šetaju naokolo onako bez veze, bez ikakvog razloga i da ne bi tu nedovog nešto loše usvojili ponašanje neko. On kaže, naš otac dok smo bili djeca je obavezno rekao da moramo da idemo u džamiju, da klanjamo namaze i obavezno na sabah da idemo. I majka je igrala veliku ulogu izutra da nas svi probudi i dok mi nismo svi otišli u džamiju, ona ne bi se smirila. Što se tiče hilafeta, bila je predana hilafetu i volila je hilafet. Slušala je hudbe redovno i pisala komentare. Onda bi sa svojom djecom razgovarala u vezi hudbe. Njena najstarija kćerka piše i u svojim zadnjim danima vrlo je bila predana svojim namazima i njeni namazi bi bili vrlo dugi. I nikada nije dala da se osjeti da njena bolest smeta tome. Poslije se razbolila još više i onda je otišla u bolnicu i onda je imala infarkt i vratila se svome gospodaru. Ona je bila musi koja je davala 1/8 od svoje imovine. Jedan sin joj je Vakfe Zindagi, Musum Tobalsam i Muhammed Mumin sahib. Dvojica su mualimi u Vakfe Džadidu i oni rade u Rabvi. 2 sina, Daud Zafer sahib i Zakarija sahib, oni su misionari. I jedan sin, Asif sahib, je vakfina. On radi u hilafet biblioteci, to jeste za sekcija za kompjutere. Muhammed Zakarija sahib, on je trenutno u Liberiji, kao što sam spomenuo. On je misionar i kada je njegova majka preminula, on nije mogao da dođe na dženazu. On je pokazao vrlo veliku strpljivost. On je nastavio svoje regularne dužnosti u toku dana i nije ništa ni radi smrti svoje majke pokazao ništa drugačije. Bio je pun sabora i strpljenja. Da uzvišeni Allah podari sabor
svoj njenoj djeci, a posebno ovome njenom sinu koji je misionar u Liberiji i koji nije mogao da bude prisutan i da vidi svoju majku. Da uzvišeni Allah podari da sva njena djeca nastave u njenim stopama i da uzvišeni Allah podigne status njihove majke. Sljedeća dženaza je od Muhterem Šemšid Ahmed Sahib. On je bio predsjednik jednog džamata iz Fidžija. Preminuo je 5. septembra. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi i njemu se vraćamo. Rođen je 1952. godine i 1962. godine je primio Ahmedijat. U stvari oni su bili Ahmedi koji su pripadali Lahorskom džematu i 1962. godine zajedno sa svojim ocom su primili Ahmedijat. On je jedan među prvima Ahmedijama u Fidžiju. Dugo vremena je tu služio Ahmedija muslimanskoj zajednici. U raznim dijelovima Fidžija imao je važnu dužnost da se džamije prave. Od 2010. godine pa do sada je služio kao predsjednik Ahmedija muslimanske zajednice u Fidžiju i također kao nacionalni sekretar za štampu. Također je bio poznat u tom mjestu i bio je uspješan u drugim sferama života, ali on je uvijek davao prednost onim dužnostima i poslu koje su se vezale za Ahmedija muslimansku zajednicu. On je bio predan hilafetu i kao što sam spomenuo, bio je uvijek predan svome poslu u džamatu, dužnostima. Iza sebe ostavlja suprugu i jednu kćerku, da uzvišeni Allah mu podari milost i oprost, a njegova djeca da nastave da rade dobra djela. Treća dženaza je od cijenjene Fatima Mustafa Sahiba, koja je iz Norveške. Ona je preminula 13. juna, ali sada tek dobivam informacije o njoj. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Preminula je u 88. godini. 2014. godine primila je Ahmedijat. Iza sebe ostavlja 3 kćeri i 5 sinova. Jedino jedna kćerka Barifa Muhammed Sejd Sahiba je Ahmedi i ona je trenutno u Norveškoj. Njena kćerka piše 1999. sam doselila se u Norvešku. Prošla sam kroz mnoge probleme i poteškoće. Moja majka se preselila iz Kurdistana u Norvešku zbog toga. Iako moja majka nije bila pismena, ona je naučila mnogo časnog Kur'ana i hadisa. Kada joj je bilo 40 godina, tad je naučila da piše i da čita. Njen najvažniji dio njenog života je bio da klanja svoje namaze na vrijeme. Također, ona je postila mnogo i kaže da je govorila: ja ću da postim za one ljude koji ne mogu da poste, kao za njih je to radila. Ona kaže, moja majka je volila toliko da pomaže ljudima da bi nekad putovala 50 milja daleko do bolnice da nekome pomogne nešto, ti ljudi koji nisu imali porodicu ili nekoga da se brine o njima. Također ih je i financijski pomagala. Ona kaže, kada je ona preminula, ja sam dobila toliko pisama od ljudi, raznih ljudi. Ona kaže, specifično od Pakistanaca, Ahmedi, muslimana, žena i ljudi, oni su plakali i govorili samo lijepe riječi o mojoj majci. Ona kaže, od kako sam se rodila, ja sam sa svojom majkom boravila i ja sam svjedok njenih visokih moralnih karakteristika. Nikada nije držala ništa negativno u srcu u vezi drugih. Uvijek je bila spremna da oprosti pa i najveće greške ili stvari koje su ljudi počinili prema njoj. Ona nas je učila ovome principu od malih nogu.
Govorila nam je uvijek govorite istinu, pa to bilo i protiv vas. Ona kaže ako su vaše oči ili ruke počinile grešku, trebate da imate hrabrosti da prihvatite tu odgovornost i da priznate. Sastajala se sa svima sa osmijehom. Njen jezik je uvijek izgovarao molitve i dove. Bila je predana Allahu i njegovom poslaniku. Njena kćerka govori, vjerovatno ovo je bio razlog zašto je Allah dozvolio i blagoslovio da ona prihvati imama vremena. Njena kćerka piše da 2007. godine ja sam naišla na kanal MTA Ahmadija i onda nekad bi mogla naći kanal, nekad ga ne bi bilo. Ona kaže onda 3 godine poslije našla sam taj kanal ponovo i to MTA Al Arabija. I ona kaže ja sam bila toliko uzbuđena i zovnula sam majku, rekla sam našla sam onaj kanal koji smo prije gledale. I ona kaže ja sam ga tražila već 3 godine. Ona kaže ja sam pozvala svoju majku i rekla dođi da slušam ovaj program. Ona kaže ja sam joj rekla ovo su ljudi koji tvrde da je obećani Mesija Imam Mahdi došao već. Ona kojeg mi čekamo da dođe. A moj otac nam je govorio u vezi dolaska obećanog Mesije Imama Mahdija. Moja majka je počela da gleda MTA sa mnom. Nekoliko dana poslije moja majka je govorila mojoj braći i sestrama u vezi ovog kanala. Kako god oni su svašta govorili, to je promijenilo izgled na licu moje majke, ali ona je nastavila da redovno gleda MTA. Ona kaže kad se vratila u Kurdistan, šta je njen brat govorio u vezi džemata, to je ostavilo neki uticaj na nju i onda moja majka je govorila protiv džemata. U stvari protiv nje, u smislu s njom se raspravljala. Onda kad je došla kod mene, kaže, gledala je opet MTA i opet njeno mišljenje se promijenilo. Ona kaže, ja kad sam potpisala bejat zakletvu i prihvatila Ahmedijat, onda stanje se malo još više pogoršalo i ljudi su govorili mojoj majci da sam ja postala nevjernica. Ona kaže, kad bi majka išla kod moje braće, ona bi bila protiv mene, kad bi boravila kod mene, njeno mišljenje bi se promijenilo. Ona kaže, ona je puno voljela kasidu obećanog Mesija alaih salama na arapski jezik i plakala bi puno kada bi slušala tu kasidu. I onda jedan dan kad je čula stih Ja ajne fejdilahi i slušala je ove stihove koji su govorili o veličini časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je napisao obećani Mesija alejhi salam. I ona kaže, ja sam njoj rekla kako može iko zvati osobu koja je napisala ove stihove nevjernikom. I onda sam rekla mojoj majki, i tvoje dijete je među ovim ljudima. I ona kaže, moja majka je tada samo šutila. I ona kaže, ja sam rekla svojoj majki, ti si vjernica i ti uvijek izabereš šta je pravilno. Da li ti izabiraš svoju djecu ili Allaha? Ona ništa nije rekla, ali je onda rekla, navečer je rekla, pozovi Ahmedija muslimansku zajednicu koju je glavni za to, želim da dam svoj bejat zakletvu. Ona kaže, moja majka se tu već molila, ja sam joj rekla da sačeka i izutra kada je ustala rekla je da je spremna da potpiše bejat. Hazur kaže 2016. me je upoznala i bila je puno sretna. I ona je svima govorila o vezi ovoga sastanka, imala je veliku ljubav prema hilafetu, da je Allah da oprost i milost i podigne njen status. Da je Allah drži njenu kćerku u jakoj vjeri, a drugo djece da otvori njihova srca i da prihvate imama vremena. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر